Mažretski korak pustinjom vrelom, budući svijet je od ovog bolji, tavafom duše i hramu bijelom, pokorim dušu Božijoj volji. Uzor si meni, o poslaniče, dragi Allahov miljeniče, nisam te sreo, nisam te znao, ali te volim više od svega i zadnji dan bi za tebe dao. Volim te, volim u ime njega i zadnji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم. الفاتحة. Poštovani predstavnici institucija Islamske zajednice grada Mostara i drugih institucija, cijenjene zvanice, dragi posjetioci, eselamu alejkum. Dobrodošli na svečano otvorenje druge po redu manifestacije Uzor si mi poslaniče, čiji organizator je Medžlis Islamske zajednice Mostar, a suorganizatori Muftijstvo Mostarsko, Karađozbegova medresa, Infoservis za mlade, Kulturno-edukativni centar za ženu Sehara, Centar za učenje Kur'ana Mostar i Odjel za brak i porodicu. Pred nama je manifestacija o Allahovom poslaniku, a kojom će pomenute institucije i udruženja obilježiti mjesec Rebiul Evel, mjesec rođenja Muhammeda alejhiselam. Svečano smo otvorili kuranskim odlomkom kojeg je proučio Hafiz Jusuf Bećoja
imam Karađozbegove džamije u Mostaru. I ove godine jedinstveni u Hairli Naumu, organizatori i suorganizatori ponudit će mnoštvo različitih sadržaja u okviru manifestacije Uzorci mi poslaniče, a koja će trajati od 29. oktobra do 27. novembra tekuće godine. Nakon kuranskog odlomka svečano otvorenje manifestacije nastavljamo kasidom Uzorci meni o poslaniče, koju će izvesti hor Karađozbegove medrese i hor Medžlisa Islamske zajednice Mostar. Pomenuta kasida tokom i ovogodišnje manifestacije kao njena himna sjećat će nas svojim porukama na uzoritog vodiča Muhammeda alejhiselam. Hidžretski korak pustinjom vrelom, budući svijet je od ovog bolji, tavafom duše i hramu bijelom, pokorim dušu Božijoj volji. Uzor si meni, o poslaniče, dragi Allaho miljeniče, nisam te sreo, nisam te znao, ali te volim više od svega i zadnji dah bi za tebe dao. Volim te, volim u ime njega i zadnji dah bi za tebe dao. Volim te, volim u ime njega. Džamija mala, puna čistine, moje je srce željno namaza, simbol početka na tlu Medine, samo je tvoja sigurna staza. Uzor si meni, o poslaniče, dragi Allaho miljeniče, nisam te sreo, nisam te znao, ali te volim više od svega i zadnji dah bi za tebe dao. Volim te, volim u ime njega i zadnji dah bi za tebe dao. Volim te, volim u ime njega. Kiša na bedru, snaga tekbira, meleka vojska s upornim krene, obasja svjetlom pećinu Hira, naše su priče knjigom rečene. Uzor si meni, o poslaniče, dragi Allaho miljeniče, nisam te sreo, nisam te znao, ali te volim više od svega i zadnji dah bi za tebe dao. Volim te, volim u ime njega i zadnji dah bi za tebe dao. Volim te, volim u ime njega. Muhammede, tako mi Allaha, ti si veličanstvenog morala, plemenitih čudi, neporočne, čiste prirode. Tako mi Allaha, ti si riznica stida, živih osjećanja, lijepih postupaka, čistog srca. Tako mi Allaha, ti si vrhunac plemenitosti, izvor časti, ti si ishodište dobra i vrhunac dobročinstva. Doista si ti
na najvišem stepenu morala. Činili su ti nepravdu, pa si otrpio. Uznemiravali su te, pa si oprostio. Vrijeđali su te, a ti si bio blag. Grdili su te, pa si prešao preko toga. Loše su prema tebi postupili, pa si im oprostio. Jer ti si zaista najljepše čudi. Muhammede, volite vladar i podanik, mali i veliki, mladi i stari, muškarac i žena, bogataš i siromah, bliski i daleki. Jer ti si ovladao srcima svojom osjećajnošću, prekrio si duše svojom plemenitošću i zadužio ih svojom čašću. Jer ti si zaista najljepše čudi. Osmijeh je na tvome licu, vedrina je u tvome liku, svjetlost je na tvome čelu, ljubav je u tvome srcu. Plemenitost je u tvojoj ruci, blagoslov je u tebi, uspjeh je sa tobom. Ko posjeti tvoja vrata, prazne ruke neće ostati. Priče se o tvojim dobročinstvima prenose. Oči su ti ispunjene radošću, svakome si od pomoći. Ranjeno srce zacjeljuješ i prijatan si za sluh. Jer ti si zaista najljepše čudi. Ne lažeš, pa makar nad tvojom glavom visila sablja. Ne varaš i ne obmanjuješ, pa makar dobio vlast, jer ti si od grijeha sačuvani vjerovjesnik, uzorni prvak i najbolji primjer. Jer ti si zaista najljepše čudi. Ti si iskren, makar se susreo sa smrću. Hrabar si, makar se borio protiv lavova, plemenici, makar ti bilo traženo sve ono što posjeduješ. Ti si najbolji primjer i najljepši simbol, jer ti si zaista najljepše čudi. Muhammede, miljeniče, stvoritelja jedinoga, selamim te svakim dahom i kucajem srca moga. Nema sreće kao tebi posvetiti vrijeme, zdravlje, al gorjeti tvojim aškom, nad svakim je slavljem slavlje. Čuli ste recital o poslaniku alejhiselam koji su govorili Mahir Ćosić i Sara Kazazić, učenici Karađozbegove medrese. U nastavku svečanosti slijedi još jedna kasida u izvođenju hora Medžlisa Islamske zajednice Mostar i hora Karađozbegove medrese. Riječ je zapravo o jednom od najstarijih islamskih napjeva. Poznat je po cijelom islamskom svijetu kao pjesma vezana za hidžru. Bila je izraz dobrodošlice poslaniku u Medinu. Priređen je poseban doček za taj historijski dolazak. Medinske djevojke ushićeno su pjevale stihove te kaside, izražavajući na taj način svoju dobrodošlicu.
Svi se i tadašnji muslimani, a i kasnije generacije muslimana i svi muslimanski historičari slažu u jednom. Medina nikada, ni prije, ni poslije toga dana, nije doživjela veće radosti i veselja. Iz mnogih muhadžirskih i ensarijskih srca i grudi izlijevali su se stihovi dobrodošlice, stihovi koje je islamska tradicija do dan danas očuvala od zaborava. Kasida Tale al Bedru Alejna. Zahvaljujemo našim horovima. 20 je sadržaja koje će ponuditi druga po redu manifestacija Uzor si mi poslaniče i kojom će Mostar rodisati narednih mjesec dana. Sadržaj manifestacije predstavit će magistar Dino Efendija Maksumić, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Mostar i zvanično manifestaciju proglasiti otvorenom. Izvolite. Hvala me Adine. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Neizmjerna hvala i zahvala našem gospodaru, uzvišenom Allahu dželle dželaluhu, i neka je salavat i selam na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u čiju čast i u čiji spomen smo se večeras okupili i u potpunosti, da kažem, organizirali ovu manifestaciju koju ću ja evo ukratko predstaviti. Na samom početku želim se zahvaliti svima vama koji ste odvojili vrijeme da dođete, da poslušate večeras ono što će se događati u našem gradu u narednih mjesec dana. Zaista smo se potrudili da organizujemo i isplaniramo raznovrstan
programski sadržaj kao što je Meadin već kazao, to je 20 programa. Naravno da vidjet ćete na plakatu da tu dominiraju mevludi, međutim ukoliko se malo bolje zadubimo vidjet ćemo da je to zaista jedan raznovrstan sadržaj. Evo nakon večerašnjeg otvaranja već sutra imamo sljedeću aktivnost koju će iznijeti naši vrijedni aktivisti info servisa za mlade i učenici Karađozbegove medrese. Nadamo se da će ih vrijeme, odnosno da će nas svi u vrijeme dobro poslužiti jer je to aktivnost na otvorenom ispred Karađozbegove džamije poslije podne namaza gdje planiramo ako Bog da našim sugrađanima podijeliti određeni materijal za čitanje, isčitavanje, izučavanje, materijal o našem poslaniku, alejhi salatu vesselam, materijal o odgoju u islamu i druge različite sadržaje, tako da ako Bog da oni koji budu sutra u prolazu, nadam se da će se okoristiti ovom akcijom. Sljedeća aktivnost koja je predviđena ako Bog da za srijedu 6. novembra jeste predavanje ili tribina halal i zdrava ishrana u svjetlu prakse Muhameda alejhi selam, gdje će govoriti dvije profesorice, Selvedina Šehić, profesorica u medresi, i Edna Isić-Balić, konsultant halal kvalitete. Ovaj događaj je u Kulturnom centru Kralj Fahd. Također još jedna aktivnost koja nam dolazi ako Bog da u novembru, početkom novembra, jeste slična ovoj sutrašnjoj, ulična akcija, kako smo mi to nazvali, podjele hadisa i poslastica. Želimo da naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz jedan hadis minimalno dodatno uđe u svaku kuću, odnosno u dušu svakog čovjeka, prolaznika koji bude u to vrijeme na ulici, i da na taj način milost svjetovima, kako ga je Allah uzvišeni nazvao, dođe do još jednog čovjeka ili još jednog srca. U Sinan Pašinoj džamiji, za koju mnogi ne znaju, pogotovo omladina, da uopšte postoji i da je obnovljena, Sinan Pašina džamija na Mejdanu, na najstarijem dijelu grada Mostara, će se održati centralna mevludska svečanost kada i nastupa 12. Rebiul Evvel, to je u petak, ko Bog da 8. novembra, jeste petak 8. novembar, centralna mevludska svečanost, gdje vas pozivam da dođemo, da vidite, jer mnogi, znam sigurno da mnogi nisu uopšte bili u Sinan Pašinoj džamiji koja je obnovljena i prvi put proklanjana prije 2 godine 1. Ramazana. Neki su bili, međutim mnogi nisu, tako je prilika da dođemo i da vidimo najveću i najstariju mostarsku džamiju koja je porušena 1949. godine za Novu godinu u decembru oko prilike. Hvala Bogu, obnovljena je prije 2 godine. Također na centralnoj mevludskoj svečanosti, kao što je to običaj već godinama, dodijeli se nagrada za literarni konkurs kojeg organizuje fondacija Darul Ilm u Sjevernom logoru zajedno sa Medžlisom i Pedagoškim zavodom. Konkurs je još otvoren, zato zamolio bih one među nama studente i srednjoškolce da apliciraju sa svojim radovima. Konkurs je otvoren do petka, ako Bog da. U našim džematima ćemo imati mnoštvo mevluda. Prvi mevlud kojeg smo ciljano planirali, jeste mevlud u Biletićima. Za one koji ne znaju, Biletići su jedno bošnjačko muslimansko mjesto u općini Čitluk, gdje naš efendija Adnan Jakirović periodično, dakle jednom u mjesecu, ide i klanja ikindiju namaz. I upravo tada smo planirali, ako Bog da, poslije ikindije namaza u subotu 9. novembra da održimo mevlud, a taj dan imamo još i 3 mevluda, dakle ukupno 4 mevluda u Blagaju, Gornja Drežnica i Podvelež. Također mevludi će se održati i u drugim džematima, poput džemata Gnojnice, Podgorani, Malo Polje, Humi, Prigrađani, Dračevice, Vrapčići i također Kozice. Još jedan, da kažem,
izdvojeni džemat, manji džemat gdje naš imam također Adnan Efendija izlazi srijedom i nedjeljom da klanja jaciju namaz. Ovim želimo kazati da i ovi rubni džemati su nam isto tako važni kao i centralna, odnosno Sinan Pašina džamija, ne centralna, ali najstarija. Dakle, ne pravimo razliku i želimo posvetiti koliko možemo pažnje i ovim rubnim džematima, ali isto tako i gradskim džematima. Odjel za brak i porodicu je u džamiji Derviš Paše Bajezidagića u džematu Balinovac Podhum planirao veče Kur'ana i mevluda za žene. Zatim imat ćemo jedan vrlo važan događaj, to je promocija prevoda Kur'ana Nurke Karamana, koji će se, ako Bog da, održati u Centru za kulturu. Vrlo važan događaj. Možda će neko pitati zašto pored već 5-6 prevoda Kur'ana još jedan prevod Kur'ana. Prevod Kur'ana je u suštini tefsir Kur'ana, a tefsir Kur'ana ne može nikad biti malo, jer svaki prevodilac, odnosno prevodilac koji je ujedno i mufesir, nešto od sebe daje originalno koje se ne može naći u prijašnjim prevodima ili prijašnjim tefsirima. Dakle, vrlo važan događaj. Također imat ćemo ovdje na istom mjestu u studentskom hotelu tribinu muftije Zeničkog, Hafiza Mevludina Dizdarevića, koji će nam govoriti o tradiciji mevluda između utemeljenosti i osporavanja. Mi smo, nažalost, u postratnom periodu imali priliku da čujemo ljude, govornike koji našu ovu lijepu tradiciju mevluda, kroz koju izražavamo ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ne samo da osporavaju, nego nazivaju da je to, dakle, nešto što narušava islam, što u suštini skrnjavljuje islam i tako dalje i tako dalje. Dakle, nešto što je apsolutno neprihvatljivo i nama je ta stvar poprilično jasna. Nama je stvar jasna da je to naša lijepa islamska tradicija koja je ovdje dugo godina, usudit ću se kazati, stoljećima živjela i živjeće. Međutim, pojave se ljudi koji ubacuju te šubhe i onda je potrebno da jednom ovakvom tribinom koja će se održati 21. novembra damo određene odgovore na jedan naučni i intelektualni način. Također, predviđali smo godišnjicu Centra za učenje Kur'ana. Kao što znate, Centar za učenje Kur'ana kao jedan od projekata institucija Islamske zajednice u Mostaru je osnovan 2012. godine. Dakle, 7 godina već uspješno radi, izgrađuje kuransku pismenost među našim džematlijama. Mi oko prilike imamo sada trenutnih oko 140 upisanih u Centru za učenje Kur'ana. Naš rukovodilac centra je Hafiz Bećoja, koji nas je počastio lijepim učenjem Kur'ana na samome početku, i to je aktivnost Centra za učenje Kur'ana koja će se održati u džamiji Kočine. Također predvidjeli smo da posjetimo starački dom, da proučimo mevlud, da počastimo te ljude, a vjerujte mi, oni koji mogu i žele da nam se pridruže, da će vidjeti da ti ljudi i nas počaste, jer smo prošle godine tamo imali, da kažem, umjetnike koji su nas počastili svojom poezijom, koji su nas počastili sevdalinkama, tako da to bude jedno zaista prelijepo druženje, jedno prelijepo iskustvo. Posjetit će naši aktivisti infoservisa također i bolnicu, posjetit će se i egipatsko selo u južnom logoru gdje su smještena djeca bez roditelja ili bez roditeljskog staranja, tako da i ove mevludske radosti podijelimo sa njima. Infoservis za mlade Medžlisa Mostar će također posjetiti srednje i osnovne škole i također u medresi, koja je jedan od suorganizatora ovdje u svim ovim
programima bit će predavanja na temu poslanik alejhi selam u priči. To su također javna predavanja otvorena za sve džematlije, za sve sugrađane, gdje ćemo imati trojicu predavača: Mersed Efendija Šabanović kao glavni imam Medžlisa Stolac, Hafiz Špendi Fidani iz Sarajeva i naš profesor bosanskog jezika iz medrese Harun Macić. I posljednja aktivnost koja je predviđena jeste veče ilahija i kasida i ujedno i zatvaranje manifestacije koje ćemo organizovati, ako Bog da, u Narodnom pozorištu krajem samog mjeseca novembra. Ja vas pozivam da pratite ove naše programe koje smo, kao što rekoh, ciljano organizirali, da nam zaista naš poslanik bude uzor, onako kako Allah uzvišeni u Kur'anu kaže: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi u Allahovom poslaniku imate lijep uzor. Ja se nadam da ćemo kroz ove programe još više probuditi našu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koja će nas potaknuti da izučavamo njegov život, da izvlačimo one korisne stvari koje će naš život, svakodnevni život, kako profesionalni, tako porodični, učiniti ljepšim i ugodnim. Vi na izlazu možete preuzeti jedan primjerak u manjem formatu ovih programa. Tu su naši aktivisti infoservisa koji će vam to, ako Bog da, podijeliti, tako da možete pratiti, a mi ćemo vas svakako porukama preko Vibera, društvenih mreža, SMS porukama opet podsjećati na naše programe i priželjkivati, ako Bog da, da nam na svaki program dođete u ovako velikom broju. Meadine, jel tako, nakon ovog izlaganja ja bih sad trebao kazati da ovu manifestaciju proglašavam otvorenom. Ja to i činim, učeći dovu Allahu uzvišenom da primi ovo od nas, jer je ovo nešto što govori o našem vjerovanju i potvrđuje naše vjerovanje u Allaha uzvišenog i njegovog miljenika Muhameda alejhi salatu veselam. Toliko od mene. Zahvaljujemo glavnom imamu Medžlisa Islamske zajednice Mostar. Još jednom poziv, dragi posjetioci, da pratite u narednih mjesece dana sadržaje manifestacije Uzor si mi poslaniče, a do narednog našeg susreta svako vam dobro i eselamu alejkum.